zovite me, ja ću vam se šta? Odazvati. Tako kaže stvoritelj Tebarake ve Teala. Međutim, mi smo svjedoci da mnogi ljudi dove Allahu, ali nije dova uslišana. Nije dova, jeli? Uslišana. Pa da li riječi u džibu esteđib, odazivam se, odazvaću se, da li one znače općenito da će uz uzvišeni Allah svakom odazvati koga dovi? Da li je to općenito? Ili tu ima nešto što je posebno? Udu'u rabbekum tadarru'an wa khufje. Innehu la yuhibbul mu'tedin. I vi se molite ponizno i u sebi gospodaru svome, on ne voli one koji preteriju, koji su nasilnici. Pa neće od dok ga ne voli, znači neće od njega primiti dove, neće od svakog nasilnika biti primljena dova. Osim u iznimnim slučajevima da je on taj koji je mazlum, kome učinjena nepravda, takvom će biti primljena dova, taman i da je nevjernik. Ali nije to tek tako jednostavno, znači otvoreno da ljudi mogu učiniti velike grijehe, najgore vrste prestupa čini i nakon toga dok šta god digne ruke i zamoli svom gospodaru da će to nakon toga biti im uslišano. Neki učenjaci kažu odazvaću se, dovite me, ja ću vam se odazvati, ako budem htio. Zato ima jedno značenje koje ispodrazumijeva, a nije šta? Nije spomenuto. Odazvaće se uzvišeni Allah kome bude htio i kada bude htio. Jekšifu ma tedauna ilaihi inša. Kaže, on će otkloniti ono za što dovite ako hoće. Ako hoće. Pa jedan ajet i pojašnjavu jedni druge. Najbolji tefsir je tefsir Kur'ana Kur'anom. U čemu je Imam Ibn Kesir odnio pobjedu. Zauzeo prvo mjesto. Najbolji tefsir Kur'ana s Kur'anom je tefsir Ibn Kesira rahimehullahu ta'ala. Pa ovdje ima opće i posebno. Ima opće, ima posebno. Zar nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao dovio sam Allahu za tri stvari, pa mi je uslišao dvije, jednu nije? Dovio sam tako da moj umet ne bude uništen neprijateljem, da se ne okupe, ne ujedine, pa unište moj umet. Kaže, pa mi je to uslišao. I vidimo, mašala, ta barba, umet, umet uništava sam sebe. A niko sa strane ne dolazi. Nego to umet uglavnom gleda da obavi posao koji je bilo za očekivati da će drugi obaviti. I dovio sam da moj umet ne bude uništen tim nekakvim općim, što mi kažemo, prirodnim nepogodama. Pa mi je uslišao. I dovio sam, kaže, da ne učini među nama, da se mi međusobno razračunavamo, kaže, pa mi to nije uslišao.